Penzioneri stariji od 70 godina od 1. decembra imaju mogućnost besplatnog prevoza. Do sada je tu mogućnost imalo negde oko 28.000 penzionera. 10.000 njih će sada dobiti takođe tu mogućnost, tako da od 1. decembra svi stariji od 70 godina imaće besplatan prevoz u Nišu, a kako budemo finansijski ojačavali, s obzirom na to da sada, dakle u ovom trenutku, grad može finansijski da izdrži tu mogućnost, da iduće godine, verovatno u prvoj polovini godine, damo i penzionerima koji su stariji od 65 godina tu mogućnost, kao što su dali drugi gradovi u Srbiji. Izmenjena je i odluka o pomoći borcima zbog porasta minimalne zarade. Borcima koji su u kategoriji preko Centra za socijalni rad, dakle socijalno ugroženi, da im damo određene pogodnosti i da te pogodnosti na komunalne usluge budu u iznosu od 5 do 45%. Dakle, postoje tri kategorije i to nema nikakve veze sa onim borcima koji nisu na evidenciji Centra za socijalni rad, oni imaju i ostvaruju popuste za komunalne usluge od 20%. Prema ranim odlukama grada Niša, borci sa boračkim kartama koje se izdaju u gradskoj upravi imaju prednost kod lekara u Niškom domu zdravlja, a nadležni pregovaraju da ta prednost postoji i u Niškom kliničkom centru, ističe Sotirovski.